Povodom Međunarodnog dana ljekara opšte prakse, danas je u organizaciji Doma zdravlja Bijeljina upriličena akcija besplatnih preventivnih pregleda na pultu ispred tržnog centra Emporium, a naši sugrađani su mogli da provjere nivo šećera u krvi, krvni pritisak, kao i još nekoliko zdravstvenih parametara. Ovo je ujedno i prilika da godišnje bar ovoga dana spomenemo važnost doktora porodične medicine, naročito sada u ovim teškim pandemijskim uslovima, kada nam je rad svakako otežan, i da spomenemo važnost doktora porodične medicine, jer je to neko ko nas prati od rođenja pa do trećeg životnog doba i lagano postaje dio porodice. Samim tim je i važnost porodične medicine u sklopu zdravstvenog sistema velika. Porodični doktor to je neko čija su vrata prva otvorena i gdje sve počinje i završava. Porodična medicina Doma zdravlja Bijeljina funkcioniše u savremenim objektima, a dostupnost zdravstvene njege i brige o pacijentima je konstantna, rekla je Gordana Savin, doktor specijalista porodične medicine u ovoj ustanovi. Osavremenjivanjem i, što kažu, ulaskom u nova vremena, mi moramo da se pomirimo sa činjenicom tehnologije, novih inovacija i svega, i da pratimo, da idemo u korak sa tim. Tu negdje smo mi ti koji se borimo s tim da ne izgubimo motivaciju, niti taj duh da liječimo prije svega ljude, a ono što se papirološki, to jeste sada već elektronski i kompjuterski, mora ispratiti, prosto mora, ne samo u zdravstvenom sistemu, nego u svim sistemima. Međunarodni dan ljekara porodične medicine počeo je da se obilježava 19. maja 2010. godine po odluci članova Svjetske asocijacije ljekara porodične medicine, a uz podršku Svjetske zdravstvene organizacije na zasjedanju u Meksiku.